Država će dati subvencije za zamenu stolarije, peći, termoizolaciju i solarne kolektore. Poziv se odnosi isključivo na jedinice lokalne samouprave i traje do 21. maja. Svaka opština može da dobije po 10 miliona evra, ali imajući u vidu da je ovo pilot projekat, prema najavama iz resornog ministarstva, u narednim fazama sredstva bi trebalo da budu daleko veća. Nakon konkursa za opštine usledit će još dva javna poziva. Prvi će biti namenjen kompanijama koje će te poslove realizovati, a drugi, koji se očekuje tokom jula, za građane koji žele da unaprede energetsku efikasnost objekta u kom stanuju. Sve vile kojima gazduje DIPOS izdate su u zakup, pa čak i ona najveća i najskuplja, za koju kirija iznosi 12.000 evra mesečno, izjavio je direktor preduzeća Đoko Krivokapić i dodao da DIPOS, koji gazduje sa 354 nekretnine, u ovom trenutku ima između 20 i 30 zahteva na listi čekanja. Krivokapić dodaje da je sve izdato osim 4 mala lokala, 3 u tržnom centru Staklenac, u Makedonskoj i 1 u Sremskoj. On kaže da su DIPOS-ove nekretnine mahom iznajmljivala domaća preduzeća, što, kako ocenjuje, daje nadu da ekonomija nije sasvim slomljena pandemijom. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović rekao je da su ove godine proizvođači imali dva puta veće prinose, a usled epidemije potražnja za krompirom je pala i automatski je došlo do problema. Pritom, zbog bescarinskog režima bio je evidentan pritisak krompira iz inostranstva. To ćemo pokušati da izbegnemo u narednom periodu i država uvodi novu meru, posebnu sezonsku carinu u periodu od novembra do februara, kad je krompir i najtraženiji, kako bi zaštitili naš domaći proizvod, istakao je Nedimović. Zvanični srednji kurs iznosi 117,58 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Američki spoljnotrgovinski deficit dostigao je novi rekord u martu ove godine, pošto je državna finansijska pomoć građanima podstakla potrošačku tražnju za robom stranih proizvođača. Nova runda isplate novca građanima od po 1400 dolara po stanovniku i dalji značajan napredak oporavka domaće ekonomije doveli su do rasta neravnoteže u američkoj razmeni robe i usluga sa ostatkom sveta na 74,4 milijarde dolara, objavilo je Ministarstvo trgovine. To je najveći nivo ikada otkako je u januaru 1992. godine počela da se vodi ta evidencija i predstavlja rast od 57,6% u odnosu na isti mesec prošle godine.